A nakon objavljivanja zbornika radova, preispitivanje Srebrenice, muzej žrtava genocida iz Beograda u saradnji sa opštinama Srednjeg Podrinja pokrenuće istraživanje zločina počinjenih nad Srbima u Drugom svjetskom ratu na području opština Bratunac, Srebrenice, Milići, ali i drugih susjednih opština u dolini Drine. Ideja je da se na osnovu ovog istraživanja snimi dokumentarni film koji će svjedočiti o stradanju srpskog naroda. Da istražimo sve te jame koje nisu otvorene na tom prostoru, da idemo u inicijativu snimanja dokumentarnog filma o tim zločinima koji se desili na prostoru, znači od Drnjače do Višegrada u vrijeme prodora Francića Vegi na rijeku Drinu i zločina na srpskim stanovništvom.